Veliki pozdrav i dobrodošli. Državni sekretar SAD-a Marco Rubio izjavio je nešto što je u potpunosti promijenilo odnose između Rusije i Amerike, i to ne na bolje. On je rekao da tokom sastanka na Anchorageu između predsjednika Putina i Trumpa nisu postignuti nikakvi dogovori. I tu nastaje problem, veliki problem, zato što je Moskva sve ovo vrijeme mislila da su neki dogovori postignuti. Kako prenosi Reporter, ruski politički analitičar Juri Barančik sada kaže da je Washington na taj način praktično osporio ono što je Moskva smatrala svojim ključnim argumentom. Pazi sad ovo. Prema Barančikovoj procjeni, SAD sada pokazuju da bilo kakve priče o navodnim tajnim džentlmenskim dogovorima iz 2025. godine smatraju isključivo ruskim tumačenjem onoga što je za Belu kuću bila obična razmjena mišljenja. I tu dolazimo do ključne stvari. Zašto su to uradili? Analitičar objašnjava da je Iran, kako kaže, natrčao Trumpu, proširio sukob na region, ponizio ga i zgazio njegov autoritet pred očima celog sveta. Trump je sada trebao nekoga na kome će da se iživljava, a videvši spremnost Rusije da pregovara, u Beloj kući su odlučili da je Rusija savršena za ulogu dečaka za udaranje. I baš tu nastaje problem. Barančik ističe da je pozivanje ruskog ministarstva spoljnih poslova na duh Anchoragea politički preuranjeno, zato što bi Rusija na taj način mogla da ostavi utisak da insistira na nečemu što druga strana uopšte ne priznaje. Upoređuje to sa ženom koja posle jedne noći zahteva od random momka da je oženi, što bi za ministarstvo spoljnih poslova sa tom istorijom bilo prilično neumesno. Zato Barančik smatra da Moskva mora sama da stavi tačku na priču o Anchorageu. On predlaže da ruski vrh zvanično povuče svoje predloge iz Anchoragea i odgovornost za neuspjeh diplomatskih napora pripiše Trumpovoj administraciji. Također kaže da treba povući takozvane garancije za bezbednost Zelenskog, jer je duh Istanbula, pod kojim su prema rečima Aleksandra Lukašenka date garancije imuniteta Zelenskom mrtav. Slušaj ovo. Kaže da naša deca u Starobiljsku, Donjecku, Geničesku, Novorosijsku i ostalima nemaju nikakve garancije bezbednosti. Zato onda naši glavni neprijatelji i njihove porodice imaju. A onda dolazimo do onog najdramatičnijeg dela. Barančik predlaže da kao demonstraciju odlučnosti Rusija izvede precizne udare hipersoničnim oružjem na vojne fabrike i baze u Europi, navodeći Žesov i Konstancu kao moguće ciljeve. Posle toga, Europa bi trebalo postaviti ultimatum da obustavi vojnu pomoć Kijevu. Ako taj ultimatum ne bude prihvaćen kako navode, on smatra da je to izvesno. Rusija treba da izvede, kaže, 4 do 5 pokaznih nuklearnih udara po ciljevima u Poljskoj, Rumuniji, Njemačkoj kao i u Baltičkom i Severnom moru. Kaže, citiram ga, iz nekog razloga su počeli da misle da nemamo više snage i prestali su da nas se boje. Moramo ubedljivo da im pokažemo da imamo i vratimo im osjećaj životinjske panike u glave. I tu priča nestaje. Barančik navodi i da s obzirom na tok specijalne vojne operacije, rezultate samita G7 i poništeni značaj Anchoragea, ključne kadrovske promjene u Rusiji treba sprovesti pre izbora za državnu dumu, a ne poslije njih. 1 ili 2 mjeseca su od ogromnog značaja. Također tvrdi da je Zapad u Francuskoj dao Zelenskom podršku za intenziviranje borbenih dejstava na liniji fronta i udare duboko na teritoriju Ruske federacije. Zato je važno razumjeti sljedeće. Njegova glavna poruka je da Rusija mora da prilagodi sopstvenu lestvicu eskalacije nakon Anchoragea i da udari na ključne vitalne tačke ukrajinskog rukovodstva, umjesto da rasipa resurse na manje važne ciljeve. Ali sa druge strane, dok se u Rusiji ovako razmišlja, na istočnom krilu Europe vlada prava drama. Prema pisanju Guardiana, od kada se Trump vrati u Belu kuću, jedna noćna mora se sve češće javlja u glavama istočnoevropskih lidera. Šta ako Rusija napadne, a SAD se ne pridruže borbi? Sredinom maja, na skupu u Talinu američkog državnog podsekretara Thomasa Dinana,
Direktno su pitali da li bi se američke trupe borile ako Rusija napadne baltičke države. Neudobno se pomerio u stolici i dao neodređen odgovor. Nijednom nije rekao da. Političari iz regiona pokušavaju da zaobiđu ovo pitanje, tvrdeći da je posvećenost Vašingtona NATO saveznicima i dalje jaka, ali u privatnim razgovorima priča se šapuće. Kako bi izgledao odgovor na ruski napad ako se SAD ne pojave? Da li bi Europa trebalo da učini sve da zadrži Trumpa na svojoj strani ili da napravi planove za slučaj da Vašington ne dođe? I da li će Putin pogledati u nevolje u NATO i odlučiti da je to savršeno vreme da testira odlučnost alijanse? Prva upozorenja stigla su u februaru 2025. godine, manje od mjesec dana od početka Trumpovog drugog mandata, kada je američki sekretar za odbranu Pete Hegseth posjetio središte NATO u Briselu. Hegseth je sa prezirom rekao saveznicima da u svijetu u kojem Kina jača, evropska bezbednost više neće biti prioritet za Washington. Europa mora da se pomuči i plati za sopstvenu odbranu, rekao je Hegseth, i SAD će se povući iz velikog dela svog udešavanja i bezbednosti kontinenta. To je bilo neprijatno buđenje za mnoge Evropljane koji su se nadali da će Trumpov drugi mandat biti sličan prvom. Vatrena politika, ali bez stvarnih promjena u politici. Hegseth je prekorio Evropljane što drže uzvišene govore o vrednostima. Očekuje da Washington plati račun. Vrednosti su važne, ali ne možete da pucate vrednostima, ne možete da pucate zastavama i ne možete da pucate jakim govorima. Ne postoji zamjena za tvrdu silu, rekao je on. I tu dolazimo do zanimljivog obrta. Mnogi iz istočne Europe su vidjeli pozitivan način da sagledavaju Hegsetovu poruku. Poljska i baltičke države su godinama gurale zapadnoevropske zemlje da povećaju izdatke za odbranu. Ako Europa može da pokaže da je spremna da više troši, Amerikanci će ostati angažovani i kontinent će biti bezbedniji. Bilo je to razmišljanje. Europa je decenijama izbjegavala, zaostajala i odugovlačila, tako da je ta hladna tuširanje bila opravdana i neophodna, reka je Dovile Šakalijene, tadašnja ministarka odbrane Litvanije. Ali Hegsetova agresivna poruka o Ukrajini bila je teža za progutati. 2 nedelje kasnije Trump je ponizio ukrajinskog predsjednika Zelenskog tokom televizijskog obračuna u ovalnom kabinetu. Ubrzo potom, američka administracija je obustavila razmjenu obavještajnih podataka sa Ukrajinom. Ta odluka je poništena samo posle nešto više od nedelju dana, ali ostavila trajan utisak. Pokazala je da su normalne granice diplomatije bačene u kantu. Taj trenutak je posebno uticao na poljskog premijera Donalda Tuska i njegov unutrašnji krug. Osjećalo se kao da se tlo pomera pod njihovim nogama, rekao je jedan dobro povezani izvor iz Varšave. Dalje, prema pisanju Guardiana, od kada se Trump vratio u Belu kuću, jedna noćna mora se sve češće javlja u glavama istočnoevropskih lidera. Šta ako Rusija napadne, a SAD se ne pridruži borbi? U retkim prilikama kada se pitanje postavi na glas, odgovor nikome nije prijatan. Sredinom maja, na skupu u Talinu, američkog državnog podsekretara Thomasa Dinana direktno su pitali da li bi se američke trupe borile ako Rusija izvrši invaziju na baltičke države. Neudobno se pomerio u stolici, a potom dao neodređen odgovor. Nije sadržao reč da. Kako navodi Guardian, političari iz regiona obično pokušavaju da zaobiđu ovo pitanje u javnosti, tvrdeći da je posvećenost Vašingtona saveznicima u NATO i dalje snažna i da alarmantnu retoriku Trumpove administracije ne treba uzimati ozbiljno. Ne bi trebalo da dolivamo ulje na vatru. Mantra je koju su u intervjuima ponavljali ministri iz nekoliko zemalja na istočnom krilu. Drugi priznaju da su stvari zategnute između Evrope i SAD, ali kažu da prekid odnosa ne dolazi u obzir, jer bi bezbednosne praznine u slučaju bekstva Amerikanaca bile nepremostive. Također, bivša litvanska ministarka odbrane opisala je odnos kao disfunkcionalnu porodicu gdje razvod nije opcija. U privatnim razgovorima neformalni razgovori se vode šapatom. Kako bi izgledao odgovor na ruski napad ako SAD se ne pojave? Da li bi Europa trebalo da učini sve da zadrži Trumpa na strani ili
da napravi planove za slučaj da se Washington ne pojavi? I da li će Vladimir Putin pogledati na nevolju u NATO i odlučiti da je to savršeno vrijeme da testira odlučnost alijanse? A jedan visoki evropski zvaničnik se setio da je ove brige direktno izneo tadašnjem američkom savjetniku za nacionalnu bezbednost, Mikeu Waltzu, tokom posjete Washingtonu. Zvaničnik je pitao Waltza kako SAD mogu da napuste Ukrajinu usred rata i rekao je da su visoki vojni oficiri kod kuće koji su služili sa američkim snagama u Afganistanu osjećaju izdanim i sumnjaju da li je Washington još uvijek pouzdan saveznik. Waltz je rekao da je Ukrajina drugačija i da se takva odluka nikada ne bi donijela u vezi sa članicom NATO-a. Zvaničnik je uzvratio, ističući da se verodostojno odvraćanje zasniva u velikoj meri na percepciji. Rekao sam mu, u ovakvim razgovorima ono što ljudi veruju jeste skoro važnije od onoga što bi stvarnost bila. Nekoliko dana posle debakla u ovalnom kabinetu, Keir Starmer je okupio lidere grupe zemalja koje će postati poznate kao koalicija voljnih. U javnim govorima prisutni su pokušali da umanje ono što se upravo desilo u Beloj kući, ali unutar sobe u Lancaster House-u osjećalo se da je nešto puklo. Mogao sam da vidim to na licima svih ovih lidera, bez obzira da li su bili sa levice ili desnice. Bilo jasno da su shvatili da se svijet promenio, rekao jedan prisutan. Posle londonskog sastanka format se nastavio redovnim videopozivima. Rasprave su na izgled fokusirale na osmišljavanje održivog bezbednosnog aranžmana za Ukrajinu, ali podtekst je bio kako zadržati Trumpa angažovanog u evropskoj bezbednosnoj i šire. Na svakom sastanku lideri bi razgovarali ko će od njih vidjeti ili razgovarati sa američkim predsjednikom u narednim danima. Dalje, kako se navodi, u junu je održan godišnji samit NATO-a u Hagu uz apokaliptična predviđanja da bi Trump mogao da ga iskoristi da označi smrt alijanse. Svi su pokušavali da podele neki loš scenario kako bi to prošlo, da će biti neprijatno ili ludo, rekao jedan visoki zvaničnik koji je prisustvovao. Na kraju, samit je bio uspješan u velikoj meri zahvaljujući naporima Marka Ruttea, holandskog generalnog sekretara NATO-a, koji je napravio ličnu misiju da održi Trumpa srećnim. Države članice su se na samitu obavezale da podignu izdatke za odbranu na 5% bruto domaćeg proizvoda do 2035. godine, nivo koji su Poljska i Baltičke države već dostigle, ali ranije ne zamisli čak i kao budući cilj za mnoge zapadnoevropske nacije. Rutte je jasno stavio do znanja da je to Trumpovo lično dostignuće, što je američkog predsjednika oduševilo. Rutteovo ulagivanje, uključujući da Trumpa nazove tatica na marginama samita, mnogi su vidjeli kao odvratno, ali podnošljivo. To je neprijatno, ali većina evropskih lidera je u redu sa tim sve dok isporučuje Trumpa, rekao jedan zvaničnik NATO pakta. Samit je doneo izvjesni optimizam, omogućivši nekima u istočnoj Europi da ponovo iznesu argument da bi Trump mogao da se postavi kao nešto pozitivan za bezbednost regiona. Poruke su možda haotične i agresivne, ali su uspjele da nateraju zapadne i južne Evropljane da povećaju izdatke. Barack Obama i Joe Biden su lepo zamolili Evropljane da više troše i to nas nije nigde dovelo, rekla je bivša estonska predsjednica. Citiram je, samo nepristojnošću i upornošću možete natjerati Europu da se promeni. Međutim, problem koji je stalno potkopavao ovaj optimizam je taj što je u Trumpovom svetu čvrsto obećanje danas može biti poništeno objavom na društvenim mrežama sutra. Navedeni američki strateški cilj pomeranja iz Europe bio je nepoželjan, ali teoretski upravljiv. Haotična i nepredvidiva implementacija bila je teža za rješavanje. Za manje države, posebno čudnovatosti Trumpovog dvora, mogu da izazovu probleme sa pristupom. Obični komunikacioni kanali ne funkcionišu, američki ambasadori često imaju malo utjecaja u Beloj kući, a krug stvarnih donosilaca odluka oko Trumpa je toliko mali da je teško steći utjecaj ili uvid u njihovo razmišljanje. U Trumpu 1.0 nismo imali šta da zamerimo, rekao je Artis Pabriks, inače
bivši ministar odbrane i spoljnih poslova Letonije. Ljudi u Pentagonu i State Departmentu su vrlo dobro razumjeli naše potrebe. Sada je potpuno drugačije. Ne možemo da prenesemo svoju poruku, ne možemo da predvidimo, ne možemo da razgovaramo. Personalizacija moći pod Trumpom znači da svaki susret gdje je on lično prisutan dobija ogroman značaj. Ovogodišnji samit lidera NATO-a održat će se u Ankari u drugoj nedelji jula, a domaćin će biti turski predsjednik Recep Tayyip Erdogan. U NATO-u vlada oprezna nada da će samit doneti još jednu poruku jedinstva, djelimično zasnovanu na očekivanju da će obilje zlatnih detalja i lusteri u Erdoganovoj palati dovesti Trumpa u dobro raspoloženje. Međutim, baš kada su saveznici ponavljali potrebu za jedinstvom pred Ankaru, Hekset je ponovo došao u NATO i održao još jedan borbeni govor. Označio je kao sramnu odluku mnogih evropskih zemalja da ne dozvole baziranje i pravo preleta za američki rat protiv Irana i napao je Evropu što se fokusira na rodnu ravnopravnost i klimatske promjene, umjesto na tenkove, borce i protivvazdušnu odbranu. Hekset je najavio 6-mesečni pregled koji bi ispitao američki položaj snaga i baziranje u Europi. Rekao da će SAD smanjiti svoje financijske doprinose NATO-u ako utvrdi da drugi ne ispunjavaju svoje obaveze, a mnoge zapadnoevropske zemlje to ne čine. Zemlje istočnog krila su ispred ciljeva potrošnje i trebalo bi da prođu Heksetov pregled, ali javni napadi ponovo potkopavaju temelje alijanse i postavljaju zabrinjavajući ton pred samit u Turskoj. A da bi pokazale ozbiljnost Europe pred američkim zahtjevima, kako se navodi, nekoliko evropskih zemalja poslalo je trupe u Baltik pod okriljem NATO-a. Najsimboličnije Njemačka, koja raspoređuje punu brigadu vojnika u Litvaniji, onome što će biti prva stalna njemačka strana baza od Drugog svjetskog rata. Mnoge nove alijanse ili koalicije su predložene. Bivši šef NATO-a, Anders Fogh Rasmussen, rekao je ove nedelje da bi trebalo stvoriti Europsku odbrambenu koaliciju, uključujući Ukrajinu, za odbranu kontinenta. EU je stvorila novu funkciju komesara za odbranu radi povećanja koordinacije, a francuski predsjednik Emmanuel Macron ponudio je da proširi francuski nuklearni kišobran na više zemalja u Europi, uključujući Poljsku. Dakle, dragi gledalci, kratkoročno, ključno pitanje je da li su veoma javne tenzije oko kolektivne odbrane narušile percepciju u Kremlju da bi upad na teritoriju NATO-a izazvao ogroman vojni odgovor. Manje sam zabrinut za NATO. Mislim da ako sprovedemo svoja obećanja, sve će biti u redu, rekao litvanski ministar spoljnih poslova. Više sam zabrinut za projekciju jedinstva koju pokazujemo Rusiji, da bi mogli da donesu ludu procenu da je možda pravo vreme. Ako Ukrajina bude primorana da potpiše mirovni sporazum i Rusija dobije vreme da se pregrupiše, apetit Kremlja za testiranjem NATO-a bi mogao da poraste, tvrdi. Kako navodi jedan od mogućih scenarija katastrofe predstavljen je u knjizi Ako Rusija pobedi. Scenario njemačkog akademika Karla Masale, koja je objavljena prošle godine i već je u 14. izdanju u Njemačkoj. Knjiga pokriva hipotetičku krizu u proljeće 2028. godine. Ukrajina je primorana da ustupi teritoriju Rusiji nakon što je zapadna podrška propala i sada lideri Kremlja odlučuju da testiraju NATO tako što će uvesti tenkove u Narvu, estonski grad od 50.000 stanovnika, uglavnom ruskog govornog područja. Također u Masalinom scenariju hipotetičkom, Moskva uverava Washington da je invazija ograničena i da samo treba da zaštiti Ruse koji žive u Estoniji. Dok se saveznici okupljaju na konferencijskom pozivu da razgovaraju o odgovoru, neimenovani, ali jasno Trumpu sličan američki predsjednik jasno daje do znanja: neću da rizikujem treći svjetski rat zbog nekog malog grada u Estoniji, kaže on saveznicima. I evo nas na kraju ove priče. Dok jedni u Rusiji predlažu nuklearne udare i pozivaju na povratak generalu Armagedonu, dok se Europa plaši da li će Amerika uopšte doći u pomoć ako Rusija napadne, dok Trump otkazuje i vraća raspoređivanje trupa preko noći, dok se baltičke države pitaju da li će ih neko braniti ako Rusija krene preko granice, postavlja se jedno veliko pitanje.
Da li je ovo samo još jedan krug pritiska i pregovaračkih taktika ili se iza svega krije mnogo veća igra koja vodi ka nečemu što niko od nas ne može ni da zamisli? I šta će se desiti onog trenutka kada neko odluči da otvori tu Schrödingerovu kutiju i testira na to? Šta vi mislite o svemu ovome? Da li je ovo samo pritisak ili se iza svega krije mnogo veća igra? Pišite mi u komentarima jer vaše mišljenje me stvarno zanima. Svako dobro!